Izuzetno je važno da unapređujemo kapacitete naših mentora i trenera. Na današnjoj radionici ćemo ispoštovati jedan od prvih formalnih uslova da promovišemo naše postojeće trenere za nove mentore u trenere. To je izuzetno važno najprije za Srbiju, jer unapređujemo i u stvari proširujemo naše kapacitete, jer nam je neophodno da pored 15 postojećih trenera za 7 modula proizvedemo još trenera u Srbiji i onda ćemo moći da imamo više mentora koji su obučeni, a takođe nam je važno i za ovaj regionalni aspekt, jer ćemo imati obavezu da srpsko znanje i iskustvo koje se generiše već 16 godina u saradnji sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju prenesemo i našim partnerima u regionu, što praktično znači da će naši treneri trenera zapravo trenirati u Bosni i Hercegovini, u Severnoj Makedoniji i u Crnoj Gori kolege da postanu treneri za nove mentore. Napredujemo poprilično dobro vezano za realizaciju ovog našeg petog u nizu projekta i saradnje sa japanskom vladom, jer zapravo uvodimo nešto što se zove kontrola kvalitete same usluge. S jedne strane unapređujemo ljudske resurse, kreiranjem i unapređenjem samih trening modula, kreiranjem u stvari tog ljudskog kapaciteta kroz kreiranje trenera i unapređenje znanja i veština naših ljudi. Zatim radimo na daljem profilisanju samih korisnika mentora. Mi ćemo u ovoj godini imati 3 javne poziva za mentoring, jedan koji je upravo završen, gde smo pozvali zrela preduzeća iz 4 prioritetna sektora iz proizvodnje da nam se jave i koriste besplatno ovu uslugu. Imaćemo još 2 za žene i mlade i klasičan mentoring za start-upove i zrela preduzeća. I sve u svemu napreduje dobro. Ja zaista očekujem da ćemo imati one rezultate koje smo sebi postavili kao zadatak i u Srbiji, ali ne manje važno i u regionu. Dakle, da ćemo srpski know-how, odnosno ono što je standardizovana usluga mentoringa, uspeti uspešno da uspostavimo u saradnji sa našim partnerima u regionu.